63% crnogorskih građana prepoznaje korumpiranost lokalnih vlasti, pokazuje istraživanje Centra za građansko obrazovanje, čija direktorica Daliborka Uljarević kaže da planovi za borbu protiv korupcije i planovi integriteta na lokalnom nivou imaju brojne nedostatke. Ovi dokumenti se uglavnom produkuju formalno. Bez suštinskog prepoznavanja važnosti njihovog sadržaja, mjere se u značajnom obimu repliciraju ili sprovode kontinuirano, iz čega se čita da se oni koji pišu i osvajaju zapravo boje istine, da hoće da pobjegnu od problema, a ne da se suoče sa njim. Ministarka javne uprave Suzana Pribilović odgovara da je vlada usvojila operativni dokument za sprečavanje korupcije u oblastima od posebnog rizika, jer je borba protiv ove društvene pošasti prioritet na putu ka Evropskoj uniji. Prvi izvještaj Evropske komisije o korupciji pokazao je da korupcija pogađa svih 28 zemalja članica Evropske unije i košta njihove privrede oko 120 milijardi eura. Šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Ivo Rav, ocjenjuje da je naša država dostigla određeni nivo u borbi protiv korupcije, ali da bi trebalo mnogo više uraditi, posebno u slučajevima visoke korupcije. U većini slučajeva korupcija koja se prijavljuje na svim nivoima govori da lokalna samouprava nije imuna na tu pojavu. Košljun i drugi slučajevi u Budvi koji se već nalaze pred pravosudnim organima to najbolje ilustruju. Orav je kazao i da se korupcija može pobijediti jedino zajedničkom borbom pravosuđa, relevantnih ministarstava, lokalnih samouprava i civilnog društva.